Pozdrav svima, dobrodošli u bočno izdanje Lidl Parkside tutoriala. Danas ćemo pokazati kako izraditi drveni bor. Za ovaj projekt potrebne su nam 4 daske dimenzija 200 x 40 cm i 2 drvene šipke. Daske iskrojimo na stolnom cirkularu na zadane mjere. Po sredini daske bušimo rupe promjera 2 cm. Dasku učvrstimo stolarskom stegom kako bismo ju lakše izbušili. Postolje slažemo u 3 etaže te zalijepimo i ušarafimo od ispod. Kada napravimo postolje, bušimo ga po sredini borerom od 4 cm. U tu rupu stavljamo veliku šipku, te u nju malu drvenu šipku. Sve zajedno izbrusimo i slažemo dalje do forme bora. Krenemo od najveće prema najmanjoj dasci, a između svake stavljamo distancer. Bor možemo složiti i ukrasiti po želji. Daske poredane ravno, neravno, spiralno, uz dodatak lampica i kuglica. Lidl Hrvatska vam želi ugodne blagdane i sretnu i uspješnu 2021.